Savez opština i gradova od jula provodi projekat Načelnici za razvoj u okviru kojeg se potpisuju ugovori sa akademskim institucijama o naučnoj saradnji. S obzirom da se nastava na Slobomir P. univerzitetu zasniva na modernom naučno-istraživačkom programu, koji je u isto vrijeme veoma sličan programu poznatih i priznatih evropskih univerziteta, u Savezu opština i gradova nisu imali nedoumice pri izboru partnera. Ovim ugovorom definisane su načini i oblici saradnje između Slobomir P. univerziteta i Saveza opštine gradova Republike Srpske, a ta saradnja između pomenutih ugovornih strana realizovat će se kroz sljedeće aktivnosti: razmjenu naučnih i drugih saznanja i iskustava koje su predmet poslovanja obje ugovorne strane, sa posebnim akcentom na pitanjima lokalne samouprave, organizacije državne uprave i ostalih srodnih oblasti, zatim razmjena naučnih radnika, organizacija zajedničkih skupova, konferencija, naučnih debata, okruglih stolova i sličnih oblika aktivnosti, zatim učešće u zajedničkim projektima. Kao poseban akcenat naglasio bi angažovanje studenata vašeg univerziteta koji će u okviru Saveza obavljati stručnu praksu. Mislimo da ćemo zaista time doprinijeti razvoju lokalne zajednice, društva u cjelini i pokazati zaista svojim kapacitetima opravdamo ovo što je danas ovdje rečeno. Dakle, jedna sveobuhvatna polje djelatnosti u kojima će da Savez opštine gradova Republike Srpske i naš univerzitet sarađuju. Mislim da je ovo jedan značajan korak za obje institucije, ali i za društvo, i da time pokazujemo da zaista vraćamo dug ovoj zajednici koja nam daje podršku i da kroz naše društveno djelovanje sigurno možemo da opravdamo i pokažemo da imamo kapacitete kojima možemo da zadovoljimo zahtjeve svih naših partnera sa kojima sarađujemo. Današnji ugovor će svakako donijeti bolje uslove školovanja i rada na Slobomir P. univerzitetu, a na taj način i unapređenje lokalne zajednice i cijelog društva u cjelini.